Radnici vodovode i kanalizacije su odmah po prijavi pristupili sanaciji havarije na cjevovodu u naselju Topla 2, zbog koje su poplavile okolne ulice i stepenište. U ulici Orinskog bataljona, ovdje u stvari Nikoli Bibraća, desila se havarija negdje oko 15 časova, kada je došlo do pucanja glavnog distributivnog cjevovoda FI 200 PVC. Ekipe su, kao što vidite, iza mene na terenu. Problem je što trenutno voda neće da stane, to je potrošnja sa rezervora Bajer 1 koji se nalazi iznad zubarske ordinacije Veselinović. Tako da su neke projekcije nisu baš optimistične, ali evo, nadamo se da ćemo do kasnih večernjih sati, negdje oko 21 sat, uspjeti da saniramo kvar i da svi potrošači dobiju normalno vodosnabdijevanje. Rukovodstvo vodovode i kanalizacije se izvinjava i moli potrošače za razumijevanje dok se kvar ne sanira.